Došlo je kod Buhari u Sahihu od Huzejfe radijallahu ta'ala da je ovaj ajet objavljen povodom neizdvajanja na Allahovom putu. Povodom neizdvajanja imetka na Allahovom putu. I zabilježi imam Tirmizi u svome sunenu s lancem koga ocjenjuje ispravnim on i također imam El Hakim ocjenjuje ovo predanje ispravnim. Od Eslama Ebi Imrana kaže bili smo u jednom gradu od Bizantijaca, vrijeme jedne bitke. Kaže, pa su Bizantijci izveli jedan veliki saf vojnika. Kaže, i muslimani izveli isti takav ili veći saf. Kaže, pa se jedan od muslimana zatrkao među neprijatelja, sam ušao. Pa su ljudi povikali, samog je sebe u propast bacio. Wala tulku bi ejdikum ila tehluke. Nemojte sebe svojim rukama u propast baciti. Kažu, ne samog sebe u propast šta? Bacio, budući da je ušao gdje? Dokazali su ajetom da je on učinio šta? Prijestup. Pa je Ebu Ejub el Ensari, rahimehullahu ta'ala, rekao, o ljudi, kaže, vi zaista taj ajet pogrešno razumijevate. I zato je bio bereket ummetu dok su ashabi bili među njima. Kako je došlo u hadisu. Kad odu ashabi, dolazi umet ono što im se prijetilo. I tako je bilo. Kad su ashabi ostali, otišli nakon toga, je nastupila su raznorazna razilaženja, frakcije, sekte. Pa su ashabi bili garant, poslanik je njegov, ali pristo je bilo garant ashabima, a pristo ashaba je bilo garant nama. Međutim, odlazak ashaba je bila velika nedaća za umet. Kaže, o ljudi, kaže, vi taj zaista, kaže, ajet pogrešno razumijevate. Kao što je Abu Bekr kada čuo ljude da kažu alejkum enfusekum la yadurrukum men dalla idha ihtadaytum. O vjernici, ja ejuhalladhina amanu, alejkum enfusekum, brinite se o sebi, o vjernici. Kaže, ne smeta vam ko na krivi put ode ako budete vi na pravom putu. Kaže Abu Bekr, vi to pogrešno razumijevate. Jer ne mogu vjernici zadovoljiti time što su oni dobri i puste zlo, a neće ukazivati na zlo i neće popravljati i pozivati dobro, to će na zlo. Da su ashabi, razumijevanje ashaba je bilo nešto posebno. Kažu, vi taj ajet pogrešno razumijevate. Kaže, taj ajet objavljen, kaže, povodom nas, Ensarija. Šta je bilo? Kaže, mi smo davali, izdvajali svoj imetak na Allahovom putu. Kaže, pa kad je uzvišeni Allah zažel, ojačao, kaže, islam i tako dalje, nije više bilo onoga što je bilo od tih velikih potreba. Kaže, kazali smo mi među sobom da poslanik sa osam ne čuje. Kaže, mi smo davali i izdvajali metke svoje kada je bilo potreba na Allahovom putu, kada je sada islam ojačao. Pa kaže, možda bi ne bi bilo, kaže, loše da se mi malo posvetimo, kaže, našim imetcima i nadoknadimo ono što se potrošilo. Da se malo posvetimo, pa je, kaže, objavljen ovaj ajet. Pa je objavljen ovaj ajet. Iako poslanik sam znači ništa, nije znao šta o tom slučaju. Huzejfe ibn Jeman, ibn Abbas, Ikrime i Mujahid i većina učenjaka kažu da je ovaj ajet, da se odnosi na to, nemojte bojati se da izdvajate na Allahovom putu, bojeći siromaštva. Jer uzvišen je Allah je taj koji nadoknađuje šta? Imetak. Ne osvane ni jedan dan, a da sam neba ne siđu dva meleka. Kaže jedan, Allahu dragi, daj onom koji izdvaja, povećaj mu imetak, a drugi kaže, Allahu dragi, uništi imovinu onoga koji škrtaj. U jednom predanju kod Ibn Hibana se kaže da sunce kada izlazi i kada zalazi, da imaju dva meleka sa strana i da tako govore. Pa je... Kažu, a je to objavljeno povodom toga. I to je mišljenje odabro imam Buhari u svome sahihu, jer nije spominio ništa drugo, samo je to spominio. A imam Buharija ciljano to spominje, znači da podupre time svoje šta? Svoje mišljenje. Rahimehullahu ta'ala.